Za subvencije države kroz projekat konkurentne poljoprivrede od 5. maja mogu konkurisati poljoprivrednici koji se bave povrtarstvom i voćarstvom, proizvođači grožđa i cveća. Konkurs se realizuje po modelu 50-40-10. 50 označava bespovratna sredstva koje država daje. 40% je novac koji poljoprivredni proizvođači mogu da uzmu u bankama kao kredit, a 10% je učešće samih poljoprivrednih proizvođača za investiciju koju hoće da dobiju. Mogu da nabave sve skoro mašine koje su vezane za proizvodnju i specifične mašine specifičnih namena za navedenu proizvodnju. Šta je vrlo specifično za taj poziv i uopšte ovaj pravilnik koji je država donela, da se vraćaju sa PDV-om, što do sada nije bilo. Obično se poljoprivrednim proizvođačima vraća bez PDV-a novac. Ovdje je uračunat PDV. Mogu da apliciraju ne samo poljoprivredni proizvođači, mogu i pravna lica, fizička lica i zadruge. Minimalna investicija je 10.000, maksimalna 25.000 evra. Uslov je da pribavljena dokumenta za konkurisanje ne budu starija od 30 dana. I ko ima nameru da aplicira za ovo, da se javi u našim službama, pomoći će mu u realizaciji, u stvari u popunjavanju tih papira i šta im je sve potrebno. Nemoj da odustaju, posebno mladi poljoprivrednici i ljudi koji žive od toga, jer dobra je prilika da nabave ono što im je potrebno da bi njihova poljoprivredna proizvodnja bila konkurentna i da poboljšaju svoje uslove za rad. Prijavljivanje je do 4. juna. Do kraja godine još dva konkursa koji će biti namenjeni ratarima, stočarima i za tehnologiju u preradi. Projekat konkurentne poljoprivrede u Srbiji zajednička je inicijativa nadležnog ministarstva i Svetske banke. Trajaće 3 godine. Ukupna vrednost projekta je oko 38 miliona dolara.